Do proslave nove godine ostalo je nešto više od mjesec dana. Strah od koronavirusa nas više ne sprečava da slavimo u restoranu i da putujemo. Međutim, ove godine najveća prepreka je ekonomska kriza i upravo će debljina novčanika biti presudna kod odluke na kom mjestu dočekati novu 2023. godinu. Sa porodicu. Kući, je li tako? Da. Zbog posla samo jedan dan, eventualno dva. Dve noći. Planiramo kućnu žurku. Ništa više, samo to. Šta mi kažete, u današnjim uslovima ekonomske krize realno uopšte razmišljati o proslavi praznika? Pa teško, teško. Zavisi koji su prioriteti. Kafani i restorani počeli su polako da izbacuju svoje ponude. Manji ugostiteljski objekti u Nišu neće imati organizovanu proslavu nove godine, već samo prednovogodišnja slavlja. S druge strane, veće kafane i restorani polako se pripremaju za najluđu noć. Cena menija ove godine kreće se od 50 do 80 evra. U tu cenu obično su uračunati neograničeno piće, hrana, a za dobru atmosferu zaduženi su bendovi. Za one koji žele da putuju, turističke agencije pripremile su različite aranžmane iz Niša, autobuske i avionske. Uvek su kao destinacije interesantni Beč, Budimpešta, Istanbul. Za one koji vole egzotičnije destinacije, tu su Dubaji, Hurgada i prvi put za novu godinu Šarlem Šejk preko Istanbula. Ali treba znati da su i putovanja poskupela, u proseku za oko 20% u odnosu na period pre korone. Recimo, autobuske ture se kreću od 100, 150 i više eura. Što se tiče avio rezervacije, opet je bitno da li se radi o individualnom aranžmanu ili se radi o grupnom aranžmanu, ali se kreće od 500 eura pa naviše. Što ljudi ranije odluče za doček nove godine, cena će biti povoljnija jer im se omogućava veći broj rata, kao i administrativna zabrana. Za one koji za praznike ostaju ipak u Nišu, ne treba zaboraviti ni dnevna dešavanja na ulicama grada. Prema najavama turističke organizacije Niša, ove godine će program trajati duže, od 24. decembra do 7. januara.